nova tema nakon desetaka tisuća evropskih zlodjela kršenja ljudskih prava upleli se Kinezi i Rusi. Da ste vi iz evropske elite upleli Kineze u svako svoje ubojstvo koje ste ikad počinili i elita Hrvatske i Bosne i Rusije, da ste upleli Ruse i Kineze u svako ubojstvo koje je evropska elita počinila, pa onda sve zataškava. Šta imaju Kinezi i Rusi s vašim ubojstvima? Pa Evropa je federacija država EU, a ne Rusije ni Kine. Zašto Evropljani upleli Ruse i Kineze u svako svoje potencijalno ubojstvo koje su počinili članovi evropske elite i političari, vojnici i policajci? Nemojte miješati Ruse i Kineze u svoje evropska politička ubojstva jer vam to nema nikakvog smisla.